Zvoju bih, dalje je bliže. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ovo je Dnevnik TV1. Za nekoliko minuta na Olimpijskom stadionu Koševo počinje ceremonija otvaranja EOF-a. Na Koševu će tako, nakon 35 godina, ponovo biti upaljen olimpijski plamen. Naš Bojan Govedarica ima čast da prisustvuje i izvještava sa historijskog događaja za Sarajevo, ali i cijelu Bosnu i Hercegovinu. Bojane, kako izgleda stadion, kakva je atmosfera? Na Koševu, na olimpijskom stadionu Asim Ferhatović Hase, fantastična atmosfera. Ja bih rekao i svih 20.000 gledalaca je trenutno na stadionu onoliko koliko je bio kapacitet, jer je smanjen zbog te istočne tribine. Vidite iza mene vjerovatno tu scenu koja je veličanstvena. Nekoliko hiljada mladih će uzeti učešće u ceremoniji otvaranja. Olimpijski plamen mira će biti upaljen nakon svečane ceremonije otvaranja koja nosi naziv We Create Together. Biće tu prisutno mnogo aktivnih BH sportista, zatim učesnika sa olimpijade u Sarajevu 1984. godine i mnogo mladih učenika, osnovaca i srednjoškolaca iz Sarajeva i istočnog Sarajeva. Dakle, nakon 35 godina i dva dana, tačno nakon što je upaljen olimpijski plamen koji je označio početak 14. zimskih olimpijskih igara ovdje u Sarajevu, bit će upaljen taj plamen koji će označiti početak EOF-a 2019. godine. Sanda Dubrovčić je upalila tada plamen, ovaj plamen će upaliti najbolja BH sportiskinja Larisa Cerić. Oko 19 sati i 15 minuta će početi taj svečani defile. Već smo rekli ranije, Grčka će prva biti reprezentacija koja će izaći, kasnije će redati se svih 46 evropskih reprezentacija. Posljednja će naravno izaći, naravno, zemlja domaćina, to je Bosna i Hercegovina. Zastavu naše zemlje nosit će alpska skijašica Esma Alić, a delegaciju pored 21 sportiste će brojati i 8 trenera, šef misije i njegov zamjenik. Grudvi i Vučko će se simbolično rukovati tokom trajanja ove ceremonije otvaranja. Tokom ceremonije otvaranja će biti upriličeni govori predsjednika Evropskog olimpijskog komiteta gospodina Kocijančića, zatim govori gradonačelnika gradova domaćina gospodina Abdullaha Skake i Nenada Vukovića, a EOF će zvanično otvoriti Milorad Dodik. 7 sportova će biti zastupljeno na EOF-u. Bosna i Hercegovina će imati svoje predstavnike u 5 arene ili borilišta ćemo imati na Jahorini, dvorištima, Palama, Zetri, Skenderi, Igmanu i Bjelašnici. We create together, jedinstvena prilika da se ponovo ujedinimo kao što su se ujedinili jeli, gradovi Sarajevo i istočno Sarajevo. Stvarajmo zajedno, stvarajmo svi zajedno za neko bolje sutra, a ceremonija otvaranja upravo počinje. Bosna i Hercegovina je zemlja bogate kulturne baštine.
dobrodošlica za sve naše goste i prijatelje. Dio tradicionalnih igara, naroda i narodnosti Bosne i Hercegovine. On the 8th of February 1984, 35 years ago, in this very stadium, the Olympic flame was lit to Zvaničnim protokolom je predviđeno da će ceremonija otvaranja trajati sat i 40 minuta. Sutra kreću zvanična takmičenja. Dakle, takmičenja će trajati od sutra 11. februara pa zaključno sa petkom 15. februarom. Zvanična ceremonija zatvaranja biće upriličena u istočnom Sarajevu 15. februara u 20 časova. Toliko sa olimpijskog stadiona Asim Ferhatović Hasan. Hvala Bojane. Dakle, tokom dnevnika još nekoliko puta ćemo se vratiti slikom na ceremoniju otvaranja EOF-a.